Epidemija koronavirusa i dalje traje kako ističu lekari, zato je neophodno poštovati mere lične i kolektivne bezbednosti, posebno sada u sezoni respiratornih infekcija, kada se pored COVID-a registruje i grip. Dom zdravlja ponovo počeo sa organizovanim akcijama i omogućio da van same ustanove zainteresovani građani prime vakcinu protiv COVID-a. Prva ovakva akcija organizovana je u sindikalnoj podružnici penzionera Tigra. Vakcinacije, kažu lekari, dalje najbolja zaštita od COVID-a 19-a građanima je sada dostupna i dvovalentna vakcina koja pored Vuhanskog soja sadrži i modifikovani omikron soji. E, Vakcinacija je jedini način da se zaštitimo od teških oblika bolesti koje, nažalost, najčešće dovode do hospitalizacije i e, do tragičnih iskoda. E, svi mi moramo da budemo svesni da vakcinacijom se ne uklanja u potpunosti rizik od zaraze, što znači da mi možemo da se zarazimo, možemo čak i da prenesemo tu bolest, ali će naši simptomi biti znatno, znatno blaži. Organizovanim akcijama se olakšava sam proces i obuhvat vakcinacijom. Dom zdravlja Pirot sa svojim preventivnim centrom jedan je od 27 domova zdravlja u Srbiji, deo programa Svetske zdravstvene organizacije pod nazivom Podrška vakcinacije u Srbiji, koji se realizuje u saradnji sa USAID-om i ASB-om. Ove vakcine može da, mogu da prime sve starije osobe od 18 godina, kao i deca starije od 12 godina, koje su prethodno uredno vakcinisane sa dve doze i oni koji su primili ili treću takozvane booster doze ili četvrtu, ali razvak između tih zadnjih doza i ove nove vakcine mora da bude najmanje tri meseca. Tri meseca od vakcine ili tri meseca od preležane COVID infekcije punkt u ovom delu grada posjetila su danas Milena Dimitrijević, presjednica Saveta za zdravlje grada Pirota i Dunja Vidanović, presjednica Saveta meste zajednice Tigrovo naselje. Dimitrijević je ovom prilikom rekla da Savet za zdravlje daje punu podršku Domu zdravlja u ovakvom vidu zdravstvene brige o stanovništvu. I ovo je znači jedna savremena vakcina koja će u narednom periodu štititi one koje se vakcinišu od još uvek prisutnog COVID-19. Presjednik sindikalne podružnice penzionera Tigra Momčilo Antić kaže da podružnica sa Domom zdravlja ima dobru saradnju i česte akcije kako bi i svojim članovima i ostalim zainteresovanim građanima bila na usluzi. Vrlo kvalitetno sarađujemo i uvek su nam izlazili u suset na našim zahtjevima. Mere redovno medicinski centar pritisak našim penzionerima svake srede od 9 do pola 11 otprilike. Sledeće nedelje planirana je organizovana akcija u romskom naselju i obilazak sela Krupac, Temska, Sukova. Doktor Marina Manić za televiziju Pirot kaže da će terenski rad prilagođavati i zahtjevima koje mesne zajednice upute Domu zdravlja.